Početkom ove godine formirani su zajednički istražni timovi Policijske uprave Doboj i tužilaštva u ovom gradu kojima je prvenstveno zadatak da se postignu što bolji rezultati na predmetima krivičnih djela privrednog kriminaliteta koja imaju koruptivni karakter. Postojanje ovih istražnih timova, kažu iz Dobojske policije, dali su rezultate. Za ovaj period ove godine Policijska uprava Doboj je okružnom javnom tužilaštvu Doboj podnijela 15 izvještaja za počinjenih 20 krivičnih djela koji imaju obilježja koruptivnog karaktera protiv 18 lica. Izvršenjem ovih krivičnih djela ostvarena protivpravna imovinska korist iznosi preko 7 miliona konvertibilnih maraka, a pričinjena šteta je preko 700.000 konvertibilnih maraka. Na adresu Policijske uprave Doboj najčešće stižu pismene, anonimne prijave građana o postojanju korupcije, rijetko pozivaju na broj telefona 122 koji je inače besplatan. Mišljenja građana podijeljena, jedni bi kažu itekako prijavili policiji da imaju saznanje o postojanju korupcije, dok bi drugi ističu dobro razmislili da li bi se odlučili na taj korak. Vjerojatno se plaše. Ne, neće ga se plaše da prijave. Ja, možda i ja bi razmišljala. Korupcija je korupcija, to korupciju svako zna ko voli hapati. To je korupcija za mene. A da li biste vi prijavili? Normalno da prijavio. Biste li prijavili ako niste? Pa možda sam i prijavljivala, bila sam poduzetnik dugo godina. U sklopu obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv korupcije policijski službenici dijelili su građanima Doboja promotivne letke sa uputstvom kako prijaviti krivična djela koruptivnog karaktera. Osim besplatnog poziva na broj 122 prijava se može pismeno podnijeti i Ministarstvu unutrašnjih poslova Srpske.